Ekipa Tuzla Citya sjajno je otvorila sezonu u Premier Ligi sa 3 triumfa u 3 utakmice. U petom kolu Premier Lige Bosne i Hercegovine Tuzla City će na svom terenu dočekati ekipu Posušja. Ova ekipa ima 3 boda iz 4 veoma teške utakmice, ali ekipa Tuzla City spremna je da nastavi niz pobjeda. Igramo protiv ekipe koja je igrala puno bolje nego što to govori nije o bodovni saldo i sigurno da ekipa koja zna da igra i koja hoće da igra i očigledno neke stvari moramo pripaziti. Sigurno da ćemo ući maksimalno ozbiljno. Rekao sam da su igrali puno bolje nego što je to bodovni saldo. Imali su dosta težak raspored, tako da mi imamo dobru atmosferu, imamo veliki fond igrača na raspolaganju, tako da se nadam da imamo i snage i kvaliteta da tu utakmicu rješimo u svoju korist uz maksimalno poštovanje i respekt prema protivniku. Ekipa Tuzla Citya trenutno je druga na tabeli sa osvojenih 9 bodova i jednom utakmicom manje, dok je ekipa Posušja na 10. mjestu na tabeli sa osvojena 3 boda. Odigrali utakmicu, po meni, protiv Sarajeva dosta dobro, iako su izgubili 2-0, odigrali su protiv Željezničara isto korektnu utakmicu, izgubili su 1-0, tako da nekako sreća i ne znam, u sportu je to tako, jel, nije pratila u odnosu na ono kako se igralo, zato jeste da doza nekoga opreza i maksimalno respekt i poštovanje prema protivniku, prema svakome, pa tako je prema njima, ali ja kažem opet da mi u ovom trenutku imamo dobru atmosferu. Kada je u pitanju igrački kadar, svi igrači bit će na raspolaganju osim Hasanovića, koji je još uvijek povrijeđen, i Mehinovića, koji ima crveni karton. Ekipu Tuzla Citya dodatno će pojačati 22-godišnji Nemanja Tomašević, koji će igrati na poziciji desnog beka. Tomašević je igrao u Tuzlanskoj Slobodi, ali je početkom godine prešao u redove Bačke Topole. Utakmica Tuzla City Posuš igrat će se sutra sa početkom u 19 sati na gradskom stadionu Tušanj.